Usvojeni nacrt budžeta opštine Teslić za 2022. godinu u iznosu od 31.620.000 konvertibilnih maraka za oko 2 miliona konvertibilnih maraka veći je od ovogodišnjeg budžeta utvrđenog rebalansom. Ovakav nacrt budžeta jednim dijelom povezan je i sa na istoj sjednici donesenim odlukama da se u trezorsko poslovanje uključe Dom zdravlja Sveti Sava, turistička organizacija opštine Teslić, sportski centar Radolinka kao i kulturni centar Teslić. Što se tiče nacrta budžeta, vidjeli ste da ovdje imamo određenih novina. On je generalno mnogo veći nego što je bio u prethodnih godina zbog toga što su određene institucije kao što su Dom zdravlja, javne ustanove ušle u trezorski sistem poslovanja, tako da on u prvobitnom, da se on mnogo razliku od dosadašnjih budžeta, kada se te stavke izbiju, imamo onaj budžet koji je nešto malo više usvojen i predviđen u odnosu na prošlu godinu. Vidjet ćemo naravno u predlogu budžeta kada se bude našao ovdje u skupštinskim klupama, da li će doživiti određene korekcije, ali mislimo da je za sada prihvatljivo. Kako su povećani prihodi od poreski prihodi, uzmemo da je vlada Republike Srpske za taj povećan iznos i povećavala i plate i imala je neke olakšice za privredu, tu u budžetu opštine Teslić, ovom nacrtu za 2022. godinu mi to nemamo. Čisto se radi o potrošačkom budžetu, osim u onom dijelu gdje se ulaže infrastruktura, to je kreditno zaduženje opštine Teslić. Pa ja ću kratko samo da se osvrnem na ovaj nacrt budžeta, s obzirom da nacrt kao nacrt ide na javnu raspravu, pa ćemo do prijedloga vjerovatno još razgovarati o njemu. Ovo što sam prvo što sam i primijetila kad sam čitala ovaj nacrt, što je nešto pohvalno, jeste ovo što je rekla i načelnica, što je istakla posebno, jesu ove subvencije privatnim vrtićima, jer realno ako pogledamo da roditelji koji šalju djecu u privatni vrtić su ipak malo u lošijem, da kažem, položaju u odnosu na roditelje koje djecu šalju u državni vrtić s obzirom na cijenu koštanja vrtića, a naravno mi na svu sreću, mogu to da kažem, nema baš mjesta dovoljno u ovom državnom vrtiću, tako da će ovo sigurno biti jedna velika pomoć roditeljima u budžetu čija djeca idu u privatne vrtiće. Kada je u pitanju nacrt plana kapitalnih investicija za period 2022-2024. godina, koji se također našao pred odbornicima, a kojim je za ove namjene predviđeno nešto više od 32 miliona konvertibilnih maraka, on je usvojen jednoglasno. Što se tiče ovog nacrta, mogli smo da vidimo ovdje u ovom dokumentu da je pristiglo oko 66 zahtjeva. Vjerujem da su svi značajni i važni. Tako da je formirana komisija za odabir tih samih projekata. A ono što sam ja htio da kažem jeste to da sam sa nivoa mjesne zajednice Banja Vrućica uputio, odnosno kandidovao tri različita projekta. Prvi se tiče izgradnje dječjeg igrališta na Banji Vrućici, drugi je izgradnja pješačke staze, a treći je završetak asfaltiranja dva lokalna puta, odnosno to je jedan put, ali dva kraka u Radeš polju. Kao što je kolega Šakanović rekao, 66 projekata je pristiglo, od toga je 65 imalo, bilo je u stvari, moglo se kategorisati kao kapitalna investicija i to su svi životno važni projekti, pogotovo za one za sve mjesne zajednice, bilo ih je iz svih mjesnih zajednica sa područja čitave opštine Teslića, kolega Jovčić i ja smo lično kandidovali jedan projekat, to je asfaltiranje jednog dijela puta koji vodi od Rođe do Starog Momkasa, jer tu imamo dosta stanovnika, a poprilično je taj put neuslovan. Ono je samo moj prijedlog, o tom smo mi razgovarali kad smo bili na partnerskoj grupi, pričala sam sad sa uvaženim zamjenikom načelnika, da se možda do prijedloga plana kapitalnih investicija svi ti projekti stave u prilog, čisto da znamo o čemu se radi. Što se tiče plana kapitalnih investicija opštine Teslić za period 2022-2024. godina, mi ćemo podržati ovaj prijedlog, ali i sve što je tu navedeno sigurno da je potrebno. Mislim da je se ovdje trebalo naći u ovom prijedlogu sanacija lokalnog puta Klupe Liplje. Znači, taj put je i zbog manastira i frekvencije koja imaju ta vozila gore jako frekventan,
dolazi dosta turista, to obilazi, to je ogledalo opštine. To je lokalni put koji je u katastrofalnom stanju. To ne možemo reći da je asfaltiran put u dijelu nekom od nekih 500-700 metara. I smatram da bi se to trebalo naći u planu kapitalnih investicija. Što se tiče nacrta plana kapitalnih investicija, ovdje smo vidjeli dosta izlaganja konkretnih programa, kao što i ovdje piše, kandidovano je 66 prijedloga, znači konkretnih projekata i upravo ovi projekti o kome je govorio Siniša Garić nalaze, koliko je meni poznato, jer sam bio dio tog tima koji je i predlagao i obrađivao, nalazi se i taj put za Liplje i nalaze se mnogi projekti. Ono što možda mi ovdje brkamo, uglavnom, i to smo jednom uradili u prošlom sazivu, u planu kapitalnih investicija se ne nalaze poimenično svi programi koji se kasnije, plan kapitalnih investicija, to će vjerovatno bolje objasniti zamjenik načelnika, ukoliko bude bilo potrebno, definiše sredstva koja se u ove tri godine ulažu u ovu infrastrukturu koja je kandidovana kroz ove projekte. Sami projekti se realizuju u godišnjem programu izgradnje infrastrukture koji će se naći kasnije i mislim da bi bilo apsurdno da ovdje za svaku stavku koja se tiče i vodosnabdjevanja i izgradnje puteva i mostova stoji svaki pojedinačno program koji je kandidovan. Vjerovatno će se naći u ove tri godine koje su ovdje planirane i oni projekti koji nisu predviđeni, koji nisu kandidovani, a imat će potrebu iz objektivnih razloga da se nađu zbog hitnosti intervencije ili zbog nekih drugih stvari. Ono što je po mom mišljenju ovdje jako važno istaknuti jeste ukupna iznos sredstava koji se planira u ove tri godine ukoliko bude sve po planu, kako bude sve u određenom, što kaže, redu i ako bude investirano po planu za ove tri godine, to je 32 miliona i 700 hiljada konvertibilnih maraka, iz čega je jednostavno, odnosno iz čega je vrlo važno napomenuti da imamo preko 13 miliona obezbijeđenih grant sredstava. Na ovom zasjedanju odbornici su između ostalog razmatrali i nacrt omladinske politike za period 2022-2025. Godina, kao i nacrt programa rada Skupštine za narednu godinu, a usvojena je i informacija o izvršenju budžeta zaključno sa septembrom tekuće godine.